Poštovani gledaoci, dobroveče. Na početku dnevnika vijesti i teme dana. Na Golom brdu zvaničan završetak radova na izgradnji spomenika Krila slobode. Na današnji dan 1992. godine u prvom pokušaju deblokade opkoljenog Sarajeva poginulo najviše sarajevske mladosti. Odata počast Vinku Šamarliću, pripadniku specijalnog odreda policije Bosna. On je nažalost izgubio bitku sa životom, ali ušao u legendu. Usvojena deklaracija o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda. Sve spremno za sutrašnje održavanje Red Bull showruna. Šta god da se desi, show će biti odličan, ali i vrlo glasan. Na hiljade ljudi danas se okupilo na brdu Žuč na završetku izgradnje spomenika Krila slobode na Golom brdu. Spomenik Krila slobode simbol je pobjede, odbrane i sjećanja na najhrabrije sinove naše domovine. Riječ je o do sada najvećem spomeniku u Sarajevu koji simbolizuje hrabrost, otpor i herojstvo junaka koji su odbranili ovaj grad od agresije. Tamo je naš Haris Kotar. Tako je, manifestacija prije nekih 15 minuta svečano je otvoren kip Krila slobode koji simbolizira hrabrost, požrtvovanost, borbu boraca tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu i Sarajevo u periodu 1992-95. On također je kao simbol i bitke koja se desila na današnji dan 8. juna 1992. godine je bitka za Žuč. U tim vremenima agresor je imao cilj da grad Sarajevo podijeli na dva dijela. Manifestacija je počela u 2 sata, svečani dio je počeo u 17 sati. A predlažem da u nastavku poslušamo šta su kazali zvaničnici na samom otvorenju zvaničnog prenosa. Ovaj spomenik jeste i neka vrsta moralne obaveze naše cijele generacije koja je imala nesreću da se nađe u ratu, ali je svoju obavezu prema najbližima i svojoj domovini ispunila hrabro i, što je vrlo važno, vrlo časno. Zbog naših poginulih drugova, zbog naših drugova koji su ostali bez svog zdravlja, njihovih porodica, zbog ovog spomenika, hvala svima onima koji su doprinijeli da smo danas ovdje, i to baš ovim povodom. 8. juna je bila jedna od prvih pobjeda armije Republike Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Dala je veliki moral, pokazala da se može boriti, braniti, pobjeđivati, oslobađati teritorija. To je bilo neverovatno u tom trenutku. Tako slabo naoružana armija. Daleko poslije toga je došlo kada je general Dudaković sa svojim jedinicama oslobađao stotine kvadratnih kilometara krajine i gradove, ali je krenulo sa ovakvim potezima kao što je bio brdo Orlić, Arnautka i ostali dijelovi teritorije Žuči koji su oslobođeni 92. godine, a da nije bilo intervencije međunarodne zajednice, tako bi bilo i sa cijelom Bosnom i Hercegovinom. Upravo u ovim trenucima prestao je pljusak koji nije spriječio sve prisutne da dođu na manifestaciju i na neki način obilježe otkrivanje spomenika. Ja ću da napominjem da je na hiljade građana i građanki grada Sarajeva tu. Predstavnici vlasti sa svih nivoa vlasti su također tu. Sama brojka koliko je zapravo stanovnika došlo ovdje govori o samoj važnosti bitke koja se dogodila ovdje, ali i o samom spomeniku. Sa mnom u nastavku je ministar za boračka pitanja kantona Sarajevo, Omer Osmanović. Gospodine Osmanoviću, evo da nam kažete, otkrivena su Krila slobode. Koja je to simbolika prije svega za grad Sarajevo? Simbolika je kultura sjećanja, simbolika je domovina, simbolika je država. Mi smo 92. na današnji dan bili širom kantona Sarajevo, širom grada, na linijama kao ponosni pripadnik specijalne jedinice pod komandom Kemala Adamovića, Dragana Vikića. Mi smo bili na linijama i borili smo se na ovaj isti dan kada je bio glavni pravac kretanja Žuč. Mi smo tada oslobodili Žuč i ostvarili značajne
pobjede u kantonu Sarajevo i u gradu Sarajevo. Odbranili smo Sarajevo i to je najvažnija poruka. Kako smo tada bili zajedno, tako smo i danas zajedno. Zajedno smo, mi nismo prekinuli borbu za državu Bosnu i Hercegovinu, ona neprekidno traje. I to je ono što je najvažnije. Danas također zajedno sa svojim komandantom borimo bitke na drugim planovima da vratimo ponos, dignitet braniteljima i braniocima koji su odbranili Sarajevo. Agresija na Bosnu i Hercegovinu trajala je 1425 dana. U toku agresije poginulo je, odnosno ubijeno je više od 10.000 naših sugrađana. Još uvijek evo nemamo spomenik kojim bi objedinili sva ta stradanja, sve te strahote koji su se dogodile tokom tih ratnih dejstava. Ali evo, u prilog nam možda može da ide i ovaj spomenik Krila Slobode. Tako je. 11.541 ubijenih građanin i građanka kantona Sarajevo, 6.585 branilaca prvog korpusa samo u Sarajevu, znači to značajne brojke. 4 samo su osuđena po komandnoj dužnosti. Nažalost, mi trebamo imati 11.541 optužnicu da taj surovi zločin protiv čovječnosti i to je ono za čega se mi borimo. Borimo se za pravdu, borimo se za istinu, borimo se za državu. Hvala vam puno. Sa mnom u društvu je gospodin Kemal Ademović. Evo, gospodine Ademoviću, malo čas sam kazao da je 8. juna 1992. godine vodila se ključna bitka za deblokadu grada Sarajeva. Pa veliki broj boraca je taj dan poginuo. Dakle, poginulo je, borbe se vodile i na Trebeviću, i na Poljinama, i ovdje na Žući. I ovdje je napravljen uspjeh, dakle, oslobođena je kvota 850. To je bio veliki uspjeh armije Republike Bosne i Hercegovine jer su brigade u sastava iz Sokolja, Pofalića, ovdje Buljakovog, Buća potoka, dakle, predvođeni komandantima Rahmetli Safetom Zajkom i Enverom Šehovićem, napravili su briljantan posao i oslobodili su ovaj prostor. Bio je to i tada. Dakle, ta pobjeda je dala krila armiji Republike Bosne i Hercegovine i ministarstvu Republike Bosne i Hercegovine da nastave dalje sa oslobađanjem dijela Bosne i Hercegovine kao što je slijedilo Vlašić, Kupres, Krajina, Treskavica ovdje. Dakle, armija Republike Bosne i Hercegovine je stasala oružane snage i zajedno je nastavila u taj oslobodilački pohod dok nije zaustavljena kod Banja Luke, o čemu vi najbolje znate. Evo, gospodine Ademoviću, prije 2 godine počela izgradnja spomenika Krila Slobode. 2024. Krila Slobode ugledala su svjetlost dana. Koji je vaš komentar? Dugo je to trajalo. Ovaj čovjek ispred mene što je govorio, ministar za boračka pitanja, je zaista osoba koja je dio rješenja. I njegova energija i njegovo nastojanje da se ide u tom pravcu su bili po meni presudni. Dakle, ja mu se zahvaljujem, zahvaljujem se naravno i općini Novi Grad, i načelniku njenom i svim ostalim koji su doprinijeli da ovaj spomenik ugleda svjetlo dana i da ostane kao sjećanje generacijama koje dolaze, da se sloboda stiče krvlju, da se za nju treba boriti i sloboda nema cijenu. Hvala vam puno. Hvala vam. Ja evo za kraj još ću da dodam da je manifestacija Dani odbrane općine Novi Grad i borbi za Žuč počela danas u 14 sati, svečani dio je u 17 sati, veliki broj je bio zvanica, veliki broj prisutnih naših građana, Sarajki, Sarajlija, predstavnika sa svih nivoa vlasti, što znatno govori o tome koliko je zapravo bitno postojanje ovakvog spomenika koji će ostati kao trajno sjećanje na dešavanja koja se događala tih ratnih 90-ih godina. Ukoliko nema nekih pitanja, toliko za ovo javljanje. Leila. Sa Brda Žuč za Dnevnik se javio Haris Kota. Na današnji dan 1992. godine među mnogobrojnim poginulim bio je i pripadnik specijalnog odreda policije Bosna, Vinko Šamarlić. Poginuo je dan prije odlaska ekipe na olimpijske igre u Barceloni. Posthumno je odlikovan zlatnom policijskom zvijezdom, medaljom za hrabrost i ordenom Zlatnog grba sa mačevima. U znak sjećanja na Vinka Šamarlića jedna ulica u Sarajevu nosi njegovo ime. Njemu, ali i svim poginulim, odata je počast na spomen obilježjima.
Nakon obrambenih operacija pripadnici Armije Republike Bosne i Hercegovine i policije 8. juna 1992. poduzimaju ofanzivne akcije na više pravaca. Plato spomen parka Vraca Hrasno Brdo bio jedan od njih. Odredu tog područja uz Velešički i pripadnicima policije stanice Novo Sarajevo u pomoć su došli pripadnici specijalnog odreda Bosna pod komandom Vinka Šamarlića. Vinko Šamarlić, moram napomenuti, je imao priliku da ode u Barcelonu, da nosi našu zastavu, da nas predstavi kao jedan od najboljih sportista Bosne i Hercegovine. Međutim, on je izabrao da bude sa nama i to daje još jednu njemu aureolu heroja nad herojima. To jutro, recimo, njegova rečenica jedna uvijek će mi ostati u sjećanju. Kaže, ja babi moj imam tremu, ovako je volio rukama, ono, kaže, kad god sam imao tremu, pobjeđivo sam. On je, nažalost, izgubio bitku sa životom, ali ušao u legendu. Tu sam zatekao naše koji su bili sa pokojnim Vinkom, Čajić, Samira, Kugla, oni su bili izranjavani po nogama, jer tu se Visočije već vodila borba. Prsa u prsa, bacalo se bombe jedni drugima i to. Mogu reći samo da je bilo užasno. Sve je bilo, kuće gore, popaljeno, dim. Jedno je bilo malo rasula i ovo, ne znaš ko odakle puca. Uprkos gubicima, linije na ovom pravcu pomjerene su do dominantne kote gdje se nalazio rezervoar. U ovoj akciji učestvovali su borci 2. bataljona 1. slavne brigade, čiji su pripadnici na drugom pravcu s podršku jedinica iz Bogošće i Novog Grada uspjeli zauzeti stratešku kotu sa 3 odbrbene linije Orlić na Brdo Žuč. Oni su izuzetno bili ovdje, se ojačali svim i svačim. Prvo, njima je ovdje bio komandant iz Rajlovca, pukovnik. I onda imali su ovdje, razumiješ, dosta vojske, dosta oružja, dosta, razumiješ, i odavde su tačno vidjeli tamo svaku kuću, popalići, gađali su. Moram napomenuti da je ovo bila multietnička jedinica. Da su imali preko 400 Srba pravoslavaca, imali 150 Hrvata katolika, Jevreja i ostali. Od tih pravoslavaca 5 je dobilo najveće ratno priznanje Zlatni Ljan. Nažalost, to je nekoj našoj prošlosti, skorijoj prošlosti, istoriji se zna, ali se nažalost ne uči školama. I jedini način na kojim u stvari edukujemo mlade je u stvari preko ovih TV emisija, preko stalnih svjedočanstva preživjelih učesnika tih bitaka, i to treba nastaviti raditi. Samo tog 8. juna poginulo je 229 pripadnika armije i policije. Zato Sarajevo ne smije zaboraviti svoje sinove koji su dali živote za slobodu. Poručene su obilježavanje na spomen obilježjima Pofalići, Velešići, Hrasno, Hrasno Brdo, Mezariju Kovači, Groblju Lav i na koti Orlić. A u isto vrijeme odvijala se akcija na području Trebevića. Počela je rano tog jutra, a tekla je u 3 pravca. Glavni pravac bio je Mala Čolina Kapa, Bob Staza Vidikovac. Na padinama Trebevića u akciji oslobađanja i probijanja čvrstog obruča života je dalo 25 pripadnika zelenih beretki u sastavu Armije Republike Bosne i Hercegovine i 2 komandanta borbenih jedinica Bosne, Muhidin Dino Magoda i Sulejman Zolj. Polaganjem cvijeća i učenjem fatihe na šehidskom mezarju Kovači i na dolaznoj stanici Ramo Biber na Trebeviću, odata je počast svim šehidima i poginulim borcima. Jedinice zelenih beretki i MUP-a Stari grad imali su za zadatak izvršiti napad u pravcu Trebevića sa ciljem zauzimanja platoa Vidikovca, Kula grada, Paleš Kula, kao i presjecanje putne komunikacije Lukavica Pale, kako bi onemogućili agresora da za pružanje pomoći i vršenje pomoći njihovim snagama na drugim linijama naših napada. Savez antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata u Bosni i Hercegovini, kao i Udruženje antifašista iz Republika bivše Jugoslavije, u Dolini heroja na Tjentištu obilježili su 81. godišnjicu bitke na Sutjesci.
Život je tada izgubilo više od 7500 pripadnika Narodno-oslobodilačkog pokreta, među kojima je bio i slavni komandant Sava Kovačević te Nurija Pozderac. Bitka između partizanskih snaga i sila Osovine počela je 15. maja, trajala do 16. juna. Bitka na Sutjesci kao i bitka na Neretvi smatra se velikim uspjehom partizanskog pokreta. U ove dvije bitke odbijene su masovne ofanzive neprijatelja, te se čak neki dijelovi ovih akcija izučavaju na prestižnim vojnim akademijama. Na obilježavanje godišnjice bitke na Sutjesci došao je i 98-godišnji Dundo Ivo iz Ploča, jedini živi borac sa Sutjeske. Smrt fašizmu! Sloboda narodu! Ovdje je višestruko, i brojčano i po naoružanju, fašistički i nacistički agresor krenuo da uništi i vrhovni štab i partizanske jedinice i čitav narodno-oslobodilački pokret. Nisu uspjeli. Probili su obruč uz ogromne žrtve, natopili ove planine i ovo tlo svojom krvlju, ali svoje živote ugradili u slobodu koju su nam 45. darovali. U okviru Svesrpskog sabora vlade Republike Srpske i Srbije održali su sjednicu na kojoj je usvojena deklaracija o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda. Deklaracija će biti predstavljena parlamentima Srbije i Republike Srpske u narednih 90 dana, a ima za cilj rehabilitaciju srpskog nacionalnog interesa i pružanje jasnih odgovora na ključna pitanja koje se tiču srpskog naroda. Deklaracija je nacionalni dokument koji sadrži između ostalog odgovore šta treba činiti u budućnosti. Obuhvaća sve važne odnose Srbije i Republike Srpske, kazao je Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske. Prema njegovim riječima planirano je da se 15. februar obilježava kao Dan Republike Srpske, uz prigodno obilježavanje 9. januara kao Dana nastanka Republike Srpske. Mi hoćemo snažno da kažemo da smo pripadnici jednog naroda i da kažemo da je to legalan, legitiman politička definicija, da mi nismo pripadnici nekih teritorijalnih ili nekih drugih predznaka, da je srpski narod i Crnoj Gori i bilo gdje i u Bosni i Hercegovini, da je to su Srbi. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić naglasio je da su u deklaraciji pažljivo birane riječi, istaknuvši da se u deklaraciji ne govori o razdruživanju kao i da ne želi ulaziti u to. Nemamo u deklaraciji razdruživanje. Neću da vam ulazim u to, vi donosite svoje odluke. Samo vas molim da milion puta razmislite koliko nam je svima potreban mir. Moja jedina molba za vas je da pokušate sve mirom i u razgovoru sa svim drugim narodima i u skladu sa Dejtonskim sporazumom problema da rešavate. Cjelodnevna manifestacija Prvog svesrpskog sabora pod nazivom Jedan narod, jedan sabor, Srbija i Srpska započela je molitvenim služenjem u katedralnoj crkvi Hram Svetog Save, a patrijarh Srpski Porfirije poručio je da je današnji sabor za dobrobit prije svega srpskog naroda, ali i svih koji žive s njima. Budimo jedinstveni i pritom gradimo mir sa svima, poručio je poglavar Srpske pravoslavne crkve. 8 mjeseci nakon početka izraelskog rata, veliki dijelovi Gaze su pretvoreni u ruševine, dok se nastavlja blokada ulaska hrane, čiste vode i lijekova. U napadima za genocid optuženog Izraela na pojas Gaze od 7. oktobra bačeno je desetine hiljada tona bombi, ubijeno više od 36.600 palestinaca, uključujući najmanje 15.328 djece, 10.171 ženu, a više od 83.300 je ranjeno. Izraelska vojska namjerno gađa i uništava mnoga civilne naselja poput objekata Ujedinjenih naroda, škola, bolnica, džamija, crkava i drugih objekata u koje su se civili sklonili. Od početka napada izraelska vojska je koristila 77.000 tona eksploziva, potpuno uništila 87.000 domova te oštetila 297.000 stambenih objekata. Izraelske snage i dalje sprječavaju ulazak humanitarne pomoći, zbog čega 2,3 miliona palestinaca izloženo gladovanju. Više od milion ljudi do sredine jula bit će suočeno sa potpunom nestašicom, glađu i smrću. Pratite Dnevnik, u nastavku objavljujemo.
U Pionirskoj dolini na porodičnoj zabavi slavio se kraj školske godine. Sa drugim roditeljima komentarišemo koliko je ovo predivna prilika za druženje i djece i odraslih. Međunarodni dan spomenika obilježen na starom bosanskom gradu Dubrovniku kod Ilijaša. Povodom održavanja Red Bull showruna u pojedinim ulicama doći će do potpune obustave saobraćaja. Novinari su danas imali priliku da se druže sa Davidom Coulthardom, vozačem Formule 1, koji će sutra biti glavna zvijezda na Red Bull showrunu sa svojim RB7 bolidom. Imali smo priliku razgovarati sa ovim legendarnim vozačem te se prisjetiti najboljih dijelova njegove karijere. Red Bull showrun počinje sutra. U 14 sati ulazi je osim za VIP mjesta besplatan. David Coulthard, 13 pobjeda, 62 puta se penjao na podijum Formula 1 šampionata. 247 puta je sjedio za volanom bolida u najelitnijem automoto takmičenju. Priliku je dobio nakon tragične smrti jednog od najvećih ikad, Ayrtona Sene. Upravo Sena mu je dao prve savjete. Ono što se sjećam da me Ayrton naučio, pored analize podataka i razumijevanja automobila, pitao me razmišljam li o disanju u autu i nisam prije o tome razmišljao. Tek kada sam ušao u F1, sjetio sam se njegovog savjeta, nemoj zaboraviti disati jer ako zaboraviš, napravit ćeš grešku sigurno. Tačno 30 godina je otkako je Coulthard započeo prvu trku u Formuli 1. 2008. godine se povlači iz aktivnog takmičenja. U karijeri je vozio bolide Williamsa, McLarena te na kraju i Red Bulla. Kako sam kaže, prepoznaje razlike između nekadašnjeg i modernog takmičenja, ali mnogo toga je ostalo isto. Suština Formule 1 je ostala ista. Regulacije postoje, timovi ih čitaju i pokušavaju naći najbolji način da ostvare performanse. Ipak tehnologija sa ovim hibrid motorima je nevjerovatna. To su najštedljiviji motori kada je riječ o potrošnji i snazi. Danas su auta teška, imamo najteže bolide, a to je posljedica hibrid baterija. Razlika između najbržeg i najsporijeg auta manja je nego ikada. Coulthard je u Sarajevu imao priliku da razgleda grad, ali i da se oproba u ulozi vozača tramvaja i večeras će uživati u Sarajevu. Danas imamo mnogo toga da uradimo, da uživamo, a sutra ćemo se fokusirati na događaj. Šta god da se desi, šou će biti odličan, ali i vrlo glasan. Sve je spremno za Red Bull showrun. Glavni dio događaja počinje u 14 sati, a ulazne kapije bit će otvorene od 11 sati. Spektakl će uz Coulthard i njegov F1 bolid upotpuniti Drift Brothers i te performans na stunt motorima. A povodom održavanja Red Bull showruna u nedjelju 9. juna od ponoći do 20 sati doći će do potpune obustave saobraćaja na sljedećim saobraćajnicama. Maršala Tita od raskrsnice ulica Hamze Hume i Alipašina do raskrsnice ulica Maršala Tita i Vrbanja. Zmaja od Bosne od raskrsnice ulica Maršala Tita i Vrbanja do raskrsnice ulica Zmaja od Bosne i Halida Kajtaza. Od ulice Halida Kajtaza do raskrsnice ulica Zmaja od Bosne i Hamdije Čamerlića. Hiseta od raskrsnice ulica Zmaja od Bosne i Vrbanja do raskrsnice ulica Hiseta i Kotromanića, Halida Kajtaza, oba kolovoza, Vrbanja od ulice Kotromanića do raskrsnice ulica Zmaja od Bosne i Hiseta, Fra Anđela Zvizdovića, oba pravca, Dolina od raskrsnice sa ulicom Maršala Tita do raskrsnice s ulicom Augusta Brauna. Saobraćaj će biti potpuno obustavljen i u ulicama Valtera Perića, Vrazova, Vrbanja, Đoke Mazalića, Turhanija, Hamida Dizdara, Augusta Brauna, Franca Lehara, Kralja tvrtka Magribija te dio ulice Roberta Frezera. Raspjevana Pionirska dolina je događaj na kojem su mališani, ali i njihovi roditelji, danas imali priliku prisustvovati zabavi koja slavi početak ljetnog raspusta. Osim edukativnih radionica u kojima su najmlađi učili saditi cvijeće, posjetioci su mogli uživati u likovnoj koloniji, petosatnom koncertu sarajevskih horova, igri, te grickalicama i slatkišima. Pionirska dolina je danas na nekoliko sati promijenila svoj naziv. Šta su to mališani, ali i njihovi roditelji mogli danas vidjeti i uraditi, saznaćete u nastavku priloga.
sjednite tu samo da vas vidim. Da je, dakle, glavno. Mislim da ovakvih manifestacija ovdje uvijek fali i baš evo sa drugim roditeljima komentarišemo koliko je ovo predivna prilika za druženje i djece i odraslih. Mislim da je ovo stvarno baš pun pogodak. Mislim i malci da uživaju ovdje. Mislim da se to na njima još bolje vidi, na malcima, i u gurmanskom, a i u svakom drugom aspektu. Ahmed. Ahmede, šta radiš danas u Pionirskoj dolini? Sadim cvijeće. Kako sadiš, da vidimo? Gdje si naučio tako sad cvijeće? Pa naučila me mama. I ovdje u Pionirskoj dolini, jel tako? Da. I ti danas sadiš cvijeće, jel tako? Da. Jesi li sve već posadio? Da, pet sve. Pet? Hoćeš li još jedan da posadiš? Da. Evo, može li ti Ahmed dati ovaj ovdje? Da. Evo. Ovako. Iz kantonalnog javnog komunalnog preduzeća Park kažu da će najveći fokus i dalje biti i ostati na djeci. Tako smo danas mogli navijati na Puzijadi, sariti cvijeće sa najmlađima, učiti o reciklaži i pružanju prve pomoći, ali i zapjevati sa sarajevskim slavujima. Nama najveću radost u suštini kao organizatoru donose upravo osmisi ove djeci, njihova sreća i njihovo uživanje u ovom prirodnom ambijentu. Mislim da i ove manifestacije koje su bile u prethodnom periodu su pokazale da smo mi u preduzeću zaista spremni da organizujemo ovako velika dešavanja. Povratne informacije koje dolaze od naših građana su zaista prelijepe i nastavit ćemo, sigurno ćemo biti u narednom periodu još i puno bolji. Pionirska dolina će zasigurno tokom ljeta biti centar u kojem će porodice uživati u oazi zelenila, dok nas već u septembru očekuje nova velika porodična zabava. Međunarodni dan spomenika i ove godine obilježen je na starom bosanskom gradu Dubrovniku kod Ilijaša i nekropoli Stećaka Kopušići, vrijednim spomenicima baštine. Kao i dosadašnje godine, događaj je tradicionalno organizovala opština Ilijaš, Međunarodno udruženje za spomenike i spomeničke cjeline, IKOMOS, Nacionalni komitet u Bosni i Hercegovini i Fondacija Starobosanski grad Dubrovnik. U mjestu Višnjica kod Ilijaša prije nekoliko stoljeća blještao je srednjovjekovni grad Dubrovnik. Neizmjerno vrijedan, ipak ostaje zaboravljen, nepriznat i nepoznat. Ovaj nacionalni spomenik pravo je kulturno-historijsko nasljeđe i simbol Ilijaša. Stari grad Dubrovnik kod Ilijaša je srednjovjekovni grad koji je nepravdom historiografije dugo godina bio u zapečku. Dakle, uvijek je posmatran usput, njemu nisu posvećivane studije, zato nije adekvatno ni tretirano od strane zvaničnih organa i sa ovom obnovom i sa konzervacijom se ide, ali se kasni, dakle, dosta. Puno je toga već urušeno, nanesena je velika šteta građevini, ali nije kasno, još uvijek ima dosta tih ostataka. Arheološkim istraživanjem pronađen je brokatni plašt, čudo arheologije, a kolika je njegova vrijednost govori činjenica da je smješten zajedno sa ostalim najvrijednijim eksponatima koje Bosna ima, a jedno od njih je Hagada. Ovaj drevni grad dobio je i svoju knjigu. Poruka ovog romana odnosi se na bosanskog čovjeka, dakle odnosi se na, bez obzira o kojem vijeku se radi i ovdje u ovom konkretnom slučaju o srednjem vijeku, ono što čini bosanskog čovjeka, bosansko dijete, to je hrabrost, to je istrajnost, to je stoicizam, uklesan na kamenu, na stočku koji vječno ostaje. U neposrednoj blizini nalazi se i nekropola Stećaka visoke umjetničke vrijednosti Kopošići, koja otkriva tko je vladao srednjovjekovnim Dubrovnikom, te tako čini jednu cjelinu kulturno-historijskog nasljeđa. Ovaj arheološki biser proglašen je nacionalnim spomenikom, a uskoro bi trebala početi i obnova njegove južne kule. U
U organizaciji Konjičkog kluba Iliđa 2022 na hipodromu Butmir održavaju se konjičke trke. Ovaj događaj je okupio najbolje džokeje i konje iz regiona kojima se u raznovrsnim trkama testiraju vještine i brzina. Ovo je i način za oživljavanje konjičkog sporta u kantonu Sarajevo. Pored trka, organizatori su se pobrinuli i za bogat zabavni program. A nakon 3:0 poraza u Newcastlu protiv Engleske, fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine sutra u Empoliju igra prijateljski duel protiv Italije. Naša reprezentacija je prvak u Evrope, generalna proba pred Euro u Njemačkoj. Poštovani gledaoci, dnevnik je završen. Hvala na pažnji i ugodan ostatak večeri vam želimo.